Na kraju prošle godine bilo je više sredstava u budžetu i kalendarsku godinu lokalna samouprava Pirota završila je sa stanjem na računu u iznosu od 627 miliona dinara. Preneta sredstva iz prošle budžetske godine su namenska i po ugovornim obavezama. Oko 408 miliona dinara biće raspoređeno u rebalansu za ovu godinu, rekao je gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Namenski višak sredstava iz prošle godine u iznosu od 101 milion dinara biće utrošen između ostalog i za puštanje u rad linije za sekundarnu separaciju otpada oko 53 miliona dinara. Pred kraj godine smo potpisali i postavljanje sa Fondom za otvoreno društvo, postavljanje panela za proizvodnju struje iz solarnih panela za ekonomsku školu, to je 20.000 dolara, odnosno 2 miliona i 258 hiljada dinara. Preneli smo sredstvo za energetsku efikasnost i naša i iz ministarstva. Iz ministarstva smo dobili 5 miliona dinara, tako da očekujemo da tokom januara i februara sve one ljude koji su menjali prozore, stolariju i ne znam, energente, odnosno peći na pelet, isplatimo im subvenciju, zavisi samo jednostavno od procedure i ja mislim da će to biti završeno. Nekdo oko 6,5 miliona dinara prenosimo za sportski teren sa veštačkom travom, to je IPA projekat, i imamo dosta obaveza za osnovno srednje obrazovanje i vrtić kulturu. Prema ugovorima čija je realizacija preneta iz prošle godine u budžetu je oko 117 miliona, kaže Vasić. Ova sredstva će se između ostalog koristiti za izradu projektno-tehničke dokumentacije za rekonstrukciju zelene pijace i bele mačke, promenu sijalice na omladinskom stadionu, priključenje skloništa na sistem toplane, nastavak izgradnje parkinga na Kaleu, završetak radova na klizištu ka Toplom dolu, vađenje cisterni i uređenje parkinga u ulici Knjaza Miloša, održavanje puteva, uređenje fasade grada u Dragoševoj. Gradonačelnik je pozvao odbornike, građane i predsjednike mesnih zajednica da daju predloge o raspodeli još oko 100 miliona dinara. Izvesno je da će u ovoj godini biti uređene i asfaltirane brojne ulice u gradu i selima, izgrađeni trotoari, izmešten poligon za obuku vozača i na tom mestu biće izgrađen parking, dodaje gradonačelnik. Za nastavak izgradnje otvorenog kupališnog kompleksa u ovoj godini oko 158 miliona, a sredstva će biti usmerena i na renoviranje ikonostasa Pazarske crkve, izgradnju zgrade hitne medicinske pomoći i rekonstrukciju zgrade Doma vojske. Tu treba opredeliti novac za nadzore, za Dom vojske i za bolnicu, za ne znam, različite planove kao što su planovi za zaštitu od poplava, od požara. Samo plan za zaštitu od požara za grad Pirot je 4 miliona dinara. Planska dokumentacija za škole, za bezbednost škola, za svaku školu je po 700-800 hiljada dinara. Znači, obezbedit ćemo novac i za nadzore, i za elektro-arhitektonsko-građevinske radove, za upotrebnu dozvolu, za prijemne radove, za projekte izvedenih stanja, za sve će to biti sredstva koje će biti opredeljena, ali to su, da kažem, manja sredstva koje sad nisam hteo da čitam. I naravno, što tiče Doma vojske, razmišljamo o tome kako da funkcioniše biblioteka, da li ćemo staviti u funkciju i koliko toliko renovirati staru školu Vuka Karadžića, ili ćemo čitaonicu u sklopu biblioteke, čitaonicu za odrasle, renovirati. Vasić ističe da već postoje i rade se brojni projekti sa kojima će grad Pirot konkurisati kod ministarstava za dodelu dodatnih sredstava.